Dobroveče, poštovani gledalci, gledate Infoblok U Eko televizije. Moje ime je Laura Opačić. Za početak pogledajmo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Održana posljednja sednica lokalnog parlamenta u starom sazivu. Usvojeno svih 11 odluka koje su bile na dnevnom redu. Poljoprivrednicima krediti neophodni za unapređenje proizvodnje. Međutim, kamatne stope još uvek previsoke. Infostud pokrenuo akciju zapošljavanja. Cilj je u smanjenje nezaposlenosti i pokretanje privrednih potencijala. Subotica dobija još jedan muzički festival. Na Embuš festivalu bit će promovisana New Age muzika. Danas je održano posljednje zasedanje lokalnog parlamenta u ovom sastavu odbornika. Predsjednik Skupštine opštine Subotice Saša Vučinić je sazvao vanrednu 9. sednicu lokalnog parlamenta na kojoj su odbornici doneli 11 odluka. Na sednici Skupštine se raspravljalo o izmenama i dopunama budžeta opštine Subotice za ovu godinu, a i usvojeni su određeni planovi detaljne regulacije. Odbornici su nakon dvočasovne rasprave o legitimnosti održavanja sednice doneli odluku da nastave sa radom. Pojedini odbornici koji pripadaju opoziciji tvrdili su da je rad lokalnog parlamenta nelegitiman, jer je izborna kampanja počela 20. marta zvanično i nijedna odluka nije toliko hitna da mora da bude danas doneta. Raspravljalo se i o tome da ovaj saziv Skupštine ne bi trebalo da usvaja izmene i dopune budžeta za ovu godinu. Sa 32 glasa za, jednim protiv i tri uzdržana, usvojene su izmene i dopune budžeta. Samo da pročitamo taj stav člana 35 do kraja. Vanrednu sednicu saziva predsjednik Skupštine na sobstvenu inicijativu. Onaj ko govori neistinu, da ne kažem laže, tu stavi tačku. Onaj ko želi do istine da drži, pročita šta stoji iza zareza na predlog predsjednika opštine ili na predlog jedne trećine odbornika Skupštine. Hvala. Na današnjem radu Skupštine doneta je odluka o donošenju plana detaljne regulacije za deo prostora mesne zajednice Novi Grad, ulice Stipana Mukića, za Bajmok i druga naselja. Jednočasovna rasprava vodila se i oko tačke koje se tiče donošenja odluke o izmenama i dopunama odluke o obezbeđivanju novca za zaštitu i unapređenje životne sredine. Pa je sada predloženo da svi preduzetnici, bez obzira na vrstu delatnosti, plaćaju 6.000 dinara na godišnjem nivou. Izmenom odluke, pravna lica plaćaju 6.000 dinara, osim pravnih lica razvrstanih u tri grupe, od 60.000, 40.000 i 30.000 dinara na godišnjem nivou. Ovo je mali primjer, ali izvanredan primjer. Kroz 4 godine smo non stop imali ovo birokratsko otaljavanje, nesagledavanje suštine. Znate, kakvog to smisla ima donositi nešto, neka opterećenja koje u sebi nemaju ugrađeno da stimuliše da ne zagađuje? Pa šta drugo sem tog treba raditi? Odbornici su završili rad oko 13 časova i 20 minuta. Ovo posljednje zasedanje lokalnog parlamenta u ovom sazivu bilo je specifično i po tome što osim uobičajenih rasprava između odbornika Demokratske stranke i odbornika Mirka Bajića, odbornici Saveza vojvođanskih Mađara u prva dva sata rada parlamenta nisu učestvovali, a odbornici Srpske radikalne stranke bili su najglasniji i stalno su dobacivali odbornicima koji su izlazili za govornicu. Članovi Saveza samostalnih sindikata Srbije 1. maja će protestovati u Beogradu. Oni traže veće plate i penzije, brže zapošljavanje kao i unapređenje radnih prava. U okviru akcije Da elita i sindikat pita, radnici žele da pokažu snagu i jedinstvo, što bi trebalo da dovede do potpisivanja nacionalnog kolektivnog ugovora. Protest će početi u podne, a bit će održan na trgu Nikole Pašića, nakon čega će radnici prošetati ulicama glavnog grada. Cilj protesta je da iskažemo nezadovoljstvo koje vlada u Srbiji u ovom momentu kada su u pitanju zaposleni, kada su u pitanju penzioneri i kada su u pitanju velika populacija mladih ljudi koji je u ovom momentu nezaposlena. Znači, to je osnovni cilj ovog protesta. Drugo je pitanje da pokažemo i ukažemo da u Srbiji nema socijalnog dijaloga, da nema jednog civilizovanog načina rešavanja svih ovih problema koje u ovom momentu imamo i da je Srbija jedna od retkih zemalja u Evropi koja nema kolektivne ugovore niti na opštem nivou, niti na gradskim nivoima. Učenik srednje medicinske škole MM i dalje se nalazi u dubokoj komi na Institutu za kardiovaskularne bolesti u Kliničkom centru Beogradu.
Učenici Srednje medicinske škole sutra organizuju kolektivan odlazak u crkvu u znak podrške drugu Momiru, koji je izboden nožem u dvorištu škole za vreme nastave. Njegovi drugovi ujedno apeluju kako na građane, tako i na mlade ljude u Srbiji, da širom otvore oči i pogledaju svet oko nas. Ne treba da se pretvaramo u divlji zapad i da se u ovom teroru koji se dešava svuda, pa čak i u školama, stavi tačka. Da se pomolimo da će sa Momirom biti sve u redu i da će ostati onaj isti momak koji nam je svima prirastao k srcu. Zbog suše, zastarele mehanizacije i visokih kamatnih stopa, za poljoprivrednike je proizvodnja skupa i u mnogo slučajeva neizvesna. Da bi unapredili proizvodnju, moraju podizati kredite kod banaka i kod pokrajinskih fondova, koji tvrde da su povoljniji od banaka. Međutim, poljoprivrednici traže još niže kamate. Suša iz prošle i 2003. godine ostavila je posledice, tako da je sada proizvodnja skupa i krediti su dobrodošli, smatraju poljoprivrednici. Poljoprivredna proizvodnja trenutno je suviše skupa da bi se moglo podizati te kredite. Te hipoteke koje oni traže 1:1:5, to je suviše skupo za nas trenutno, jer iz te poljoprivredne proizvodnje koje trenutno mi imamo sa takvom tendencijom kako, dakle, koliko košta proizvodnja i koliko je prinos i koliko je dobit na poljoprivrednom proizvodnju, tu nema sad pokrića za takve stvari, nažalost. Nama, poljoprivrednim proizvođačima, najbolje su bili pomoći ako bi bili dobili robne kredite, da u robama da se vratimo taj dug, razumete? Predstavnici fondova Autonomne pokrajine Vojvodine su na jučerašnjoj tribini u Čantaviru pred poljoprivrednike izneli povoljne kredite na 3 do 5 godina sa grejs periodom od godinu dana i kamatnom stopom koja je povoljnija od bankarskih. Do sada je u Čantaviru plasirano kredita u vrednosti oko 500.000 evra. Lepeza problema sa kojima dolaze poljoprivrednici pred fondove je široka. Da kažem, spisak onoga što treba poljoprivredi je skoro beskonačno dugačak, jer kao rezultat tih nesretnih 90. godina, jel da, jako puno kapitala je izvlačeno upravo sa sela i mi pokušavamo sinhrono nekako da podelimo posao. Tako da deo aktivnosti vodi fond za razvoj, deo aktivnosti se radi kroz garancijski fond, tako da smo se mi fokusirali najviše na obnovu poljoprivredne mehanizacije i treba skrenuti pažnju na fond za razvoj poljoprivrede koji se najviše bavi vrlo povoljnim kreditima za sisteme za zalivanje, plastenike, i za opremu koja je, da kažem, iz srodnih oblasti, pre svega za podsticaj razvoja povrtarstva. Nakon prošlogodišnje suše, za subotičke poljoprivrednike sigurno će biti primamljivi krediti za izgradnju i opremanje zalivnih sistema. Konkurs za ove dugoročne kredite pod takođe povoljnim uslovima biće raspisan u nedelju. I pored toga što traže niže kamatne stope, poljoprivrednici iz subotičkog atara redovno vraćaju anuitete. Od 3.500 odobrenih kredita, samo 167 dužnika se nalazi na sudu. Međutim, niko još zbog nevraćenih kredita nije ostao bez kuće ili zemljišta. Cvetanje jabuke je zbog niskih temperatura usporeno. U Agrozavodu kažu da je potrebno adekvatno zaštititi ovu kulturu, kao i kruške, a preporučuje se zaštita od čađave krastavosti. Breskvu, kajsiju, šljivu, višnju i trešnju potrebno je štititi od šupljikavosti lista preparatima kao što su kaptan, ditan ili horus. Povrtari bi se pre setve ili sadnje trebalo da provere prisustvo zemljišnih štetočina, napominju u Agrozavodu. Demokratska stranka će nakon izbora kroz pokrajinski parlament i dalje uticati na razvoj Čantavira. Ova stranka obećava nastavak gasifikacije, uvođenje telefonskih linija i nastavak radova na putnoj infrastrukturi u Čantaviru. Jedan od velikih poslova koje Demokratska stranka planira da uradi u narednom periodu jeste razvijanje mreže zdravstvenih i socijalnih ustanova, tako da mogu da vam najavim da ćemo sredinom aprila verovatno dr. Miloš Lučić i ja baš u Čantaviru potpisati ugovor o otvaranju novog gerontološkog kluba u Čantaviru. Hrvatsko-bunjevačko-šokačka stranka traži niži cenzus pred lokalne, pokrajinske i republičke izbore. Predsjednik stranke Blaško Temunović kaže da su postavljeni visoki kriterijumi, a manjinske stranke su nepravedno izjednačene sa vodećim političkim organizacijama u zemlji. Hrvatsko-bunjevačko-šokačka stranka je utorak pokrenula ustavnu inicijativu za zaštitu zakonitosti, kako bi broj potpisa koje treba da sakupe bio srazmeran broju pripadnika nacionalne manjine u Subotici, a ne 690, što je sada slučaj.
povodom projekta Mesec grada Subotice. Internet sajt poslovi.infostud.com tokom ovog meseca realizuje akciju Zapošljavamo Subotičane. Cilj je smanjenje nezaposlenosti u našem gradu i okolini, kao i pokretanje privrednih potencijala u gradu. Građani koji tokom aprila ostave svoju biografiju na sajtu, osim što apliciraju za posao, oni također učestvuju u nagradnoj igri čija je glavna nagrada MP4 Player. A svi poslodavci koji tokom ovog meseca postave oglas za radno mesto u Subotici dobit će popust od 50%. To je online baza, biografija, tako da samo preko interneta. Oni koji nemaju internet neka pronađu nekog ko može da im pomogne. Ali u svakom slučaju, prema nekim našim ranijim istraživanjima, recimo od prošle godine, svaki peti nezaposleni koji je ostavio svoju biografiju u toj bazi je pronašao posao na taj način. Kada je reč o ciljnoj grupi, na ovom sajtu preovlađuju uglavnom mlađa populacija. Oko 20% ljudi je do 35, dok su ostali ispod 30 godina. Prema istraživanju od prošle godine, svaki treći Subotičanin otišao bi iz Subotice radi boljeg posla. Najveći broj nezaposlenih u Subotici ima srednju stručnu spremu, negde blizu 50%. Ostali imaju višu i visoku stručnu spremu. Ova akcija pokrenuta je pre 2 meseca u Nišu i iskustva su veoma pozitivna. Osim što se povećao broj oglasa za taj grad, mnogo Nišlija uspelo je da se zaposli. Hemijska škola Lazar Nešić naredne školske godine upisat će 370 učenika, 8 razreda na srpskom i 5 razreda na mađarskom jeziku. Sljedeće nedelje će biti organizovana otvorena vrata kada će osmaci biti u prilici da prisustvuju nastavi i da se upoznaju sa načinom školovanja. I pripremamo aktivnosti koje će biti realizovane na sajmu obrazovanja koje će se održati 15. i 16. aprila. Pored toga, imamo stalnu saradnju sa osnovnim školama u smislu da učenici osnovnih škola dolaze organizovano u našu školu, obilaze našu školu, upoznaju ambijent, odlazimo u škole i održavamo predavanja, odnosno prezentaciju naših obrazovnih profila. Koje obrazovne profile će budući srednjoškolci moći da upišu u vašoj školi? Tehničar za biotehnologiju, 30 učenika, zatim prehrambeni tehničar, ogledno odeljenje, jedno odeljenje, a to je sa 20 učenika. To je na srpskom nastavnom jeziku, a na četvrtom stepenu, na mađarskom nastavnom jeziku, u ovom području rada jedno odeljenje, prehrambeni tehničar, ogled. Što se tiče trećeg stepena, u području rada proizvodnje i prerade hrane, predviđamo da upišemo jedno odeljenje proizvođača prehrambenih proizvoda, 30 učenika, mesar i prerađivač mleka po 15 učenika, što znači da će to biti jedno odeljenje. A što se mađarskog nastavnog jezika tiče, proizvođač prehrambenih proizvoda i prerađivač mleka biće jedno kombinovano odeljenje. U području rada hemije i nemetala ove godine planiramo upisati 2 odeljenja na četvrtom stepenu, jedno kombinovano, po 15 učenika tehničara, hemijsko-tehnoloških tehničara, hemijskog laboranta, a odeljenje sa 30 učenika biće tehničar za zaštitu životne sredine. Na mađarskom jeziku ove godine biće jedno kombinovano odeljenje, i to hemijski laborant sa 15 učenika i tehničar za zaštitu životne sredine 15 učenika. Treće područje rada u našoj školi jeste tekstilstvo, tehničara modelara odeće, ali ove godine biće kombinovana sa konfekcijskim tehničarom, znači kombinovano odeljenje 15-15 učenika i na mađarskom jeziku isto kombinovano odeljenje, tehničar modelar odeće i konfekcijski tehničar 15 učenika, sekcionara krojača 15 učenika i posle duže godina ponovo otvaramo obrazovni profil, tekstilni radnik, pletač. Koji smerovi su najtraženiji, to jest za koje smerove su učenici najzainteresovaniji? Najtraženiji je tehničar modelar odeće, tehničar za zaštitu životne sredine i u oblasti prehrane, koja inače ovde ima osnovnu bazu, jeste prehrambeni tehničar, ogledno odeljenje koje radi po programu koje se već 7 godina sprovodi na nivou našeg grada i mi smo među prvima u
Republici Srbiji i po kvalitetu i po rezultatima rada. Opštinski sud u Subotici uručio je Radio Subotici presudu donetu po tužbi Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Subotici, po kojoj ova medijska kuća mora da se iseli iz zgrade ulici Jovana Mikića 12 u roku od 15 dana po pravosnažnosti. Ovom presudom najstariji vojvođanski radio će nakon tri decenije morati da se iseli i potraži drugi prostor odakle će emitovati program na tri jezika. Radio Subotica je osnovana pre četiri decenije. Emitovala je program sa više mesta. Iz gradske kuće je iseljena 1977. godine u objekat tadašnjeg SIZ-a za zapošljavanje u ulicu Jovana Mikića. Mada je bilo povremenih sporenja oko nadoknada korišćenja prostora, niko im nije uskraćivo pravo na korišćenje sve do pre tri godine, kada je Nacionalna služba za zapošljavanje dobila ponudu od opštine da se izvrši zamena prostora da bi radio ostao na postojećoj lokaciji. Bilo je dogovoreno da opština ustupi zgradu u ulici Matije Gupca broj 7. Uz tu zgradu Skupštine opštine je trebalo još da doda 20 miliona dinara, ali u decembru 2006. godine opština je obavestila Nacionalnu službu za zapošljavanje da nema novca. Usledila je tužba za iseljenje koju je sud uskoro u celosti i prihvatio. Odluka još uvek nije pravosnažna, a Radio Subotica je već uputila žalbu na ovu odluku. S obzirom da ne bi postala pravosnažna, ta sudska odluka i da bismo mogli dalje da radimo pod ovim uslovima do daljnjeg, nama je prvi korak da uložimo žalbu. Mi smo žalbu na tu sudsku odluku podneli, uložili, tako da sad verovatno po svim nekim normalnim, dosadašnjim praksama sudskih postupaka, ta žalba će da odloži prinudno iseljenje barem za godinu, godinu i po dana. Predsjednik opštine Subotica, Geza Kučera, rekao je da se trenutno radi na kompromisnom rešenju da bi Radio Subotica ostalo u ovim prostorijama, ali on kaže i da će radio ostati u ovim prostorijama bar do privatizacije. Direktor Subotičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Zlatko Panić kaže da do pravosnažnosti odluke suda ova služba neće komentarisati spor između ove dve ustanove. Vezano za Radio Suboticu, obzirom da je reč o odluci koja je prvostepena i na koju postoji mogućnost žalbe, sve dok ne bude konačna odluka, Nacionalna služba se neće izjašnjavati. Od direktora Radio Subotice Antala Bijačija saznajemo da Radio Subotica ima obećanje od Skupštine opštine da će se naći nove prostorije, a slušaoci ove radio stanice ne treba da brinu bar do privatizacije ovog javnog preduzeća. Na konkurs za podnošenje prijava za finansiranje javnih radova u ovoj godini Subotica je stigla 21 prijava. O tome koja će od ovih prijava imati prioritet i biti finansirana odlučuje Verifikaciona komisija Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja. Spisak javnih radova koji će biti finansirani u 2008. biće poznat nakon sastanka komisije koji se očekuje do kraja meseca. Za angažovanje dugoročno nezaposlenih, Roma, žena, starijih od 50 godina, osoba sa invaliditetom u budžetu Republike je obezbeđeno 650 miliona dinara, što je tri puta više nego prošle godine. A subotičko preduzeće Masterplast dobilo je nagradu kao najbolja građevinska firma. Istraživanje je sprovela Agencija za mas medije u Beogradu. Svečano uručenje nagrade biće tokom leta. Pa za nas ova nagrada znači sve. Ovo je za nas kao što je recimo u svetu umetnika Oskar. Tako da 25. juna će biti predaja ove nagrade u hotelu Interkontinental u Beogradu uz prisustvo diplomatskog kora i svih ministara i tako kaže da će valjda premijer ondašnji da preda tu nagradu. Tako da jako se radujemo, ja sam to saopštio svim saradnicima i izuzetna nam je čast što smo izabrani. U toku ovog meseca naš grad će postati bogatiji za još jedan muzički festival. U pitanju je Ambush Music Festival koji ima za cilj popularizaciju New Age muzike i izvođača iz ovog muzičkog pravca. Sponzor festivala je Focus Fondacija, a bit će održan od 11. do 13. aprila u prostorijama pozorišta Deže Kostolanje.
Embuš festival će u našem gradu promovisati savremenu muziku punu umetničkog naboja. Izvođači koji će ovde nastupati pored muzike u svojim nastupima bave se i vizuelnim vidovima umetnosti. Ovo su uglavnom underground izvođači čiji se rad više ceni u inostranstvu, ali ovaj festival ima za cilj promociju ovih bendova u našem gradu. Nismo se naravno osvrtali da udovoljavamo u publici, nego jednostavno iz potrebe jedne da se tretira na pravi način umetnici stvaraoci ove muzike koji to zavređuju, jer stvarno nemaju prostora na mesto većim centrima kao što je Beograd, tako da je čudno i na nas sreću došlo da se to dešava u Subotici i nadamo se da će se u budući dešavati, da će se stvar širiti i razvijati dalje ka boljima. Fondacija Fokus podržava, organizuje i osniva festivale u Subotici, a u Embuš festivalu učestvuju kao sponzori. Oni smatraju da u svakom momentu treba pružati podršku stvaralaštvu, a naročito kada su u pitanju progresivni vidovi umetnosti. Fokus fondacije smatra da su festivali zaista dobra forma za iskazivanje umetničkog stvaralaštva, pogotovo mladih ljudi u regionu i ovde kod nas. Mi se pojavljamo u ovom slučaju kao generalni pokrovitelj Embuš Music Festivala. Smatramo da je to jedna dobra alternativa jednom konvencionalnom ukusu u muzici u našem samom gradu i regionu. Mislim da Fokus fondacije zapravo i treba da podržava sve ono što je progresivno, novo, kvalitetno i što nosi jedan drugačiji muzički i opšte umetnički i kulturni izraz. Embuš Music Festival će biti održan od 11. do 13. aprila u prostorijama pozorišta Deže Kostolanji, s tim da će koncert prve večeri biti u klubu Mladost. Ulaz je svake večeri besplatan, a između ostalih će nastupati Ana Never, Zemlja broj 9, Men Zero i Pozvakovski. Zbog radovne mreže sutra od 8.30 do 13.00 struje neće biti u Pačiru u ulicama Kranja, Proletarska i Jovana Mikića između Kosovske i Svetozara Miletića. Svetozara Miletića, Kosovska, Đure Jakšića, Vuka Karadžića, Vinogradarska, Zmajovina, Takovska, Doljska, Savska, Bakarska, Trg Slobode, Branka Radičovića, Kordunska, Fruškogorska, Zemljoradnička, Uska ulica, Trg Republike, Srpska, Svetozara Markovića, Batinska, Čonopljanska, Radnička, Dunavska, Doža Đerđa, Sporedna, Horvatska, Partizanska, Barenska, Bolmanska, Jadranska, Bajska, Petefi brigada, Lenjinova između Bajske i Masarikove, Masarikova, Borisa Kidrića, Mlinska, Školska, Nova, Bratstva jedinstva, Zelena, Mađarska, Jožef Atile, Stara Moravička, Slovenačka, Kratska, Ravna i Željeznička. Gledamo sportski blok koji je pripremila Danijela Pinter. Seniorska rvačka reprezentacija Srbije otputovala je na evropsko prvenstvo u Finsku. Na izuzetno jakom prvenstvu i oštroj konkurenciji četiri srpska rvača, među kojima i Davor Štefanek, pokušaće da overe vizu za predstojeće olimpijske igre u Pekingu ove godine. Sa našom reprezentacijom otputovao je i prvi čovek federacije, Modest Dulić, koji je pred polazak rekao: reprezentativci su vredno trenirali i siguran sam da će u Finskoj pružiti maksimum. Stručni štab uradio je sve što je mogao, rvači su motivisani i spremni za takmičenje. U poslednjoj utakmici 6. kola mini lige za plasman od 1. do 4. mesta u okviru takmičenja prve savezne lige, odbojkašice Spartaka sutra u hali sportova igraju sa ekipom Vizure. Sutra dočekujemo ekipu Vizure za koju smo smatrali od početka prvenstva nam je direktan konkurent za prvo mesto, međutim ispostavilo se da to nije tačno. Mi smo naime pre par utakmica obezbedile, dakle, direktan plasman u Superligu i drago nam je zbog toga. Ekipa Vizure nije ni imalo naivan protivnik i trudit ćemo se da ih i sutra pobedimo kao što smo i u dosadašnjim mečevima radili. Ubedljivo prvo mesto na tabeli, da li je očekivano? Pa, moram priznati da jeste. Mi smo od samog početka, dakle od 1. augusta, od početka priprema zacrtale sebi jedan ozbiljan cilj. I smatram da smo ga sprovodile, znači, na treninzima i na utakmicama. Znači, od početka smo bile svesne toga da mi imamo jedan cilj koji moramo da ostvarimo i trudile smo se, dakle, kroz celo prvenstvo i to se, ja smatram da se to i videlo. I, eto, očekivan cilj je i postignut. Koliko je bilo teško da se motivišete za ovu takmičarsku sezonu? Pa nije bilo toliko teško. Mi imamo i dosta mlađih igračica koje, dakle, konkurišu za mesta u ekipi i za sledeću sezonu i ove sezone su se trudile i ove starije igračice su takođe morale da se potrude, tako da nije bilo nedostatka motivacije jer smo znale
ponavljam šta nam je cilj, da uđemo dakle, u tu super ligu i mislim da je motivacija postala od samog početka. Sutrašnja utakmica je prilika da sa subotičkom publikom zajedno proslavite ulazak u viši rang takmičenja. Da, publika nam je pomagala od samog početka, dakle uvek su bile pune tribine i pozivam ih ovim putem da i sutra u 7 časova dođu da nas bodre i smatram da ćemo proslaviti sutrašnju pobedu, a i ulazak u Superligu na pravi način. Da pogledamo i kako nas vreme očekuje sutra. Sutra pre podne pretežno sunčano, popodne umereno oblačno. Duvaće umeren severni vetar. Minimalna temperatura iznosiće 4, a maksimalna dnevna 14 stepeni. Nastavlja se period nepovoljnih biometeoroloških prilika, te se svim hroničnim bolesnicima preporučuje oprez. Od meteoropatskih reakcija se mogu javiti bolovi u kostima i zglobovima, glavobolja i neraspoloženje. Učesnicima u saobraćaju je neophodna pojačana koncentracija. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Održana poslednja sednica lokalnog parlamenta u starom sazivu. Usvojeno svih 11 odluka koje su bile na dnevnom redu. Poljoprivrednicima krediti neophodni za unapređenje proizvodnje. Međutim, kamatne stope još uvek previsoke. Infostud pokrenuo akciju zapošljavanja. Cilj je u smanjenje nezaposlenosti i pokretanje privrednih potencijala. Subotica dobija još jedan muzički festival. Na Embuš festivalu bit će promovisana New Age muzika. Bio je ovo Infoblok. Želimo vam prijatno veče i ostajte dalje uz UEKO.